Pod sloganom Odvojiti je lako, to može svako, podučavanjem najmlađih učenika otpočela je realizacija projekta ustanovljenja primarne selekcije otpada u osnovnoj školi Raška. Projekat je logični nastavak prošlogodišnjih aktivnosti Eko kluba Zeleni putokazi u republičkoj akciji O planeti se recikliraj i lokalnom odgovoru u okviru inicijative Izgladnite svoju kantu. Inače, projekat raščanskih ekologa realizuje se kroz trostruko partnerstvo sredstvima Evropske unije i vlade Švajcarske u iznosu od 416.816 dinara, opština Raška participira sa 97.000 i Eko klub, zahvaljujući novčanoj nagradi na konkursu Mesta u srcu, učestvuje sa 313.200 dinara. U prvoj fazi najmlađi učenici osnovne škole Raška prolaze edukativne radionice u kojima se na pristupačan način upoznaju sa odvajanjem otpada. Edukaciju sprovode nezaposleni aktivisti Eko kluba prosvetnih zanimanja. Već smo krenuli sa nekim, da kažem, reciklažnim igrama, to su neke, da kažem, uvodne borbe, formiramo neke ekipe, zatim bit će ekološko kviz, takmičenje na istu temu, u toku je literarni konkurs, u toku je likovni konkurs, na jesen će biti fotokonkurs, također u osnivanju je ekološka sekcija koja će, da kažem, nadgledati ceo tog projekta i obezbediti njegov kontinuitet i narednih godina. Sve se odvija onako kako smo i planirali i vidim da su deca prilično zainteresovana za ceo projekat. Također i kolege koje rade ovde u školi su pokazali znatno interesovanje da se uključe i ono što je predviđeno projektom, planiramo da završimo, znači, taj osnovni bazični deo negde do novembra meseca, a onda će ova aktivnost primarne selekcije biti, da kažem, trajna aktivnost u osnovnoj školi Raška. U školi partneru Eko kluba Zeleni putokazi u realizaciji projekta